Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite novosti Srpske televizije. Na samom početku da pogledamo najvažnije vijesti. Ulazak Crne Gore u NATO Rusije vidi kao direktnu vojnu prijetnju za sebi i svoje saveznike, rekao potpredsjednik Dume Ruske federacije. Demokrate ocjenjuju da DPS ponovo prolongira formiranje samostalne opštene Tuzi. Ministar inostanih poslova Srbije razgovarao sa predsjednikom Slobodarske partije Austrije. Potparlo ministarstvo inostrih poslova Rusija rekla da nove američke sankcije protiv ruskih kompanija ne odgovaraju izjavama iz Vašingtona o prioritetu borbe protiv terorizma. Sa tugom gledamo na ono što se dešava u Crnoj Gori, jer ako ona uđe u NATO, to će staviti u red sa zemljama koje su na svojoj teritoriji rasporedile američke baze i koje predstavljaju vojnu prijetnju Rusiji, kazao je potpredsjednik Dume Ruske Federacije Petar Tolstoj. Dorsto je precizirao da Rusija u toj namjeri crnogorskih vlasti vidi direktnu vojnu prijetnju i za sebe i za svoje saveznike. Mogu toko u pomagati Srbije Mogu samo da kažem da će u tom slučaju Rusija pomagati Srbiji i da neće dozvoliti unipolarno jačanje na Balkanu sa ulaskom Crne Gore u NATO. Možemo samo da žalimo zbog toga, a znam da se i mnogi crnogorci ne slažu s time i ne žele to. Gore je tože ni s tim rješenjem. Komentarišući navodnu umješanost Rusije u takozvani državni udar u Crnoj Gori na dan parlamentarnih izbora 16. oktobra prošle godine, potpredsjednik Državne Dume ističe da je jasno da su to, kako je rekao, jeftine političke igre crnogorske vlasti. To je čista predstava, jeftina politička zabava za narod koja je odigrana. Znate, to je kao sa ruskim hakerima. Niko nije video ruske hakere, a svi veruju da oni postoje. To su radile crnogorske vlasti upravo zato da bi dobile izbore i da bi dobile nekakav mandat za dalje akcije u vezi s uvlačenjem Crne Gore u NATO i njenu integraciju u Severnoatlantsku alijansu. Sjeveroatlantički alijans. Tolstoj je naglasio da bi želio da Srbija bude dio civilizacije koju predstavlja Rusija i da ostane bratska zemlja za Rusiju, naročito zbog situacije koja vlada u Crnoj Gori. Ukoliko Crna Gora uđe u NATO, Rusija će u slučaju potrebe braniti Srbiju, rekao je potpredsjednik Dume Ruske federacije Petar Tolstoj. Američki senat sjutra bi trebalo da počne proceduru izjašnjavanja i glasanja o protokolu o članstvu Crne Gore u NATO. Kako prenosi glas Amerike, procedura je uvrštena u dnevni red na zahtje vođe republikanaca Miča Mekonela. Najavljeno je da će sutra biti glasanje o ograničenju rasvroje kako bi se izbjegao takozvani filibaster koji omogućava senatorima da mogu diskutovati bez određenih vremenskih ograničenja. Nakon tog koraka, kako je planirano, najkasnije do četvrtka bit će glasanje o protokolu o Crnoj gori. Nakon što senat da zeleno svjetlo protokolu, svoj potpis na odobrenje Sjedinjenih američkih država da Crna gora postane dio se treba da stavi američki predsjednik Donald Trump. Normom da se rješenja kojim se uređuje da tuzi budu samostalna opština primjenjuju tek od 1. septembra 2018. godine, vlada i DPS pokazuju svoj skandalozno neodgovoran odnos prema građanima Malesije i tuzi saopštio je predsjednik Demokratskog savjeta demokrata Štjefan Camaj. Više je nego očigledno i jasno da DPS-u i vladi uopšte nije stalo do unapređivanja prava na lokalnu samupravu građana sa ovog područja. Oni građane Malesije Tuzi doživljavaju isključivo kao svoje potencijalne birače koji treba da ostanu dio glasačke mašinerije DPS-a i na narednim lokalnim izborima u glavnom gradu kazao je Camaj, ističući da je uvjeren da ni od ovog obećanja neće biti ništa. Deseti sajam sezonskog zapošljavanja u turizmu Summer Job 2017 biće otvoren s jutra u 10 sati u Univerzitetskom sportsko-kulturnom centru u Podgorici. Sajam će otvoriti ministar prosvijete dr. Damir Šehović, rektorka Univerziteta Crne Gore, profesorka Radmila Vojvodić, direktorka Zavoda za zapošljavanje Crne Gore Vukica Jelić i predsjednica Studenskog parlamenta Univerziteta Crne Gore Sara Arijana Serhatlić. Organizator je Studenski parlament Univerziteta Crne Gore u saradnji sa Studenskom organizacijom Turist. Sajam će također biti održan u Kotoru 29. marta na Fakultetu za turizam i hotelijerstvo, a studenti sa sjevera će imati priliku da posjete sajam u Bijelom polju 31. marta na Pravnom fakultetu, saopšteno i Studenskog parlamenta Crne Gore. U centralnom događaju gašenja svijetla u Crnoj Gori ostvarena je ušteda u procentu od 1,43% u odnosu na očekivanu ukupnu potrošnju električne energije u cijeloj zemlji a najveća ušteda od 7,07 zabilježena je u Pljevljima. Ovogodišnjoj kampanji Sat za planetu priključilo se 13 crnogorskih gradova, brojne kompanije i ugostiteljski objekti, a centralni događaj bila je promotivna noćna biciklistička vožnja u Podgorici u kojoj je učestvovalo preko 250 biciklista. Aktuelni premijer i kandidat za predsjednika Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u intervju za Bečki standard da Crna Gora neće ući u Evropsku uniju prije ostalih u regionu. Iako to misli. Inače, Vučić je doputovao u Moskvu gdje se s jutra sastaje s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Crna Gora misli da je jedina država regiona koja će ući Evropsku uniju prije drugih. Ali to neće biti slučaj, rekao je Vučić, dodajući da je svjestan da za 3-4 godine ni Srbija neće postati dio Evropske unije. Pa ipak, ove regionje je značajan za sve i ne stidim se što sam balkanac, kaže srpski premijer. On je, govoreći o prekinutom dialogu s Prištinom, rekao da nikada ne svaljuje krivicu na nekog drugog, ali da je parlament Kosova odlučio da obustavi dialog. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić u Beogradu je razgovarao sa predsjednikom Slobodarske partije Austrije, Hanjcom Kristijanom Štrahijom, koji je ocijenio da bez Srbije i Srba nema mira na ovim prostorima. Dvojica sagovornika su razgovarala o bilateralnim odnosima Srbije i Austrije uz poseban osvrt na mogućnost jačanja privredne saradnje, Konstatovali su da srpski i austrijski narod su povezani na mnogobrojne načine i da u Austriji žive velika srpska zajednica. Heinz Christian Strahena je naglasio da Slobodarska partija podržava teritorijalni integritet Srbije i da se zalaže za punu integraciju Srbije i Europsku uniju. Razgovarano je o konkretnim mogućnostima za jačanje privredne saradnje, regionalnoj bezbjednosti i migranskoj krizi s kojom se suočavaju obje države, navodi se u soopštenju Srpskog ministarstva inostranih poslova. Sastanko je prisustvao i Johannes Gudens, zamjenik gradonačelnika Beča. Srbija Voz AD saopštio je da će od sjutra dizel motorni voz ukrašen motivima srpske kulturno-istorijske baštine sa Kosova i Metohije saobraćati na relaciji Kraljevo-Jagodina-Kraljevo. -Kraljevo. Građani ovog dijela Srbije biće u prilici da se voze i vide tematski ukrašeni voz. Sud Bosne i Hercegovine odredio je pritvor za Elfetu Veseli, osumnjičenu da je 1992. godine u selu Kamenica kod Zvornika svire poubila 12-godišnjeg srpskog dječaka Slobodana Stojanovića. Javlja Srna. Veseli je u petak izručena iz Švajcarske pravosuđu BiH na Sarajevskom aerodromu. Nakon izručenja osumnjičena je odvedena postupajućem tužitelju i održano je ročište za određivanje mjera pritvora. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zahvalilo je pravosuđu i diplomatiji Švajcarske konfederacije na ostvarenoj saradnji, lociranju i izručenju osumnjičene. Portparolka Ministarstva spolnih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila je da nove američke sankcije protiv ruskih kompanija ne odgovaraju izjavama iz Vašingtona o prioritetu borbe protiv terorizma i podrivaju izglede za saradnju na uništavanju Daesha i drugih terorističkih grupa koje prijete svim zemljama, uključujući i Sjedinjene američke države. Komentar Zaharove objavljen je na zvaničnoj Facebook stranici Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Taj korak je u potpunoj suprotnosti sa izrečenim izjavama Vašingtona o prioritetu borbe protiv terorizma, uključujući i one teroriste koji se nalaze na sirijskoj teritoriji. U potpunoj je suprotnosti sa tim postavkama, podriva izglede za uspostavljanje široke multilateralne saradnje u cilju uništavanja Daeša i drugih terorističkih grupa koje ugrožavaju sve zemlje uključujući i Sjedinjene Američke Države rekla je ona Zaharova je naglasila da je Vašington ponovo na povodcu onih kojima je glavno zanimanje dosljedno uništenje rusko-američke saradnje. Te ličnosti odavno traže neprijatelje tamo gdje oni ne postoje. Takav pristup očigledno ne odgovara bezbjednostnim interesima Sjedinjenih američkih država, zaključila je Zaharova. Sjedinjene države su uvele nove sankcije protiv osam kompanija iz Rusije u vezi sa američkim zakonom o neširenju oružja za masovno uništenje. Kompanije se sumnjiče da su po tom pitanju sarađivale sa Sirijom, Iranom i Sjevernom Korejom. Tursko ministarstvo spoljnih poslova protestovalo je kod švajcarskog otpravnika poslova u Ankari zbog skupa održanog u Bernu na kojem je, između ostalog, bio poster kojim se poziva na ubistvo predsjednika Ređepata i Perdogana. Tursko ministarstvo je saopštilo da je na tom skupu podržan terorizam, prenio je Reuters. U saopštenju ministarstvo je također pozvalo švajcarske vlasti da pokrenu krivičnu istragu zbog ovakvih demonstracija. Vulkan Kambalni na Kamčatki posljednji put se oglasio za vrijeme vladavine Katarine Velike. A jučerašnjom spektakularnom erupcijom iznenadio je naučnik i poručio im da se okončao njegov dvojipovjekovni san. Snimak kratera uspovanog džina kako izbacuje ogromne količine pepela do visine od 7 kilometara, naučnici su dočekali sa velikim iznenađenjem. Ovo je čisto iznenađenje za nas. Kako podaci pristižu, mi nastavljamo da pratimo i analiziramo moguće prijetnje, kazala je za agenciju TAS Olga Girina, čelnica specijalnog tima za vulkanske erupcije na Kamčatki. Vulkan je počeo da izbacuje pepe u petak veče, a strahuju da bi izbačeni materijal mogao da prekrije grad Severo-Kurilsk. Stručnjaci vjeruju da je trenutna prijetnja prošla, ali je ipak izdata naranđasta uzbuna za aviosaobraćaj vulkan Kambalni visok je 2156 metara i nalazi se na južnom dijelu Kamčatke. Posljednju erupciju imaju je 1769. godine. Na Kamčatki se inače nalazi 300 vulkana, od čega 29 aktivno. Košarkaši i Partizana pobjedili su u Beogradu ekipu CD Vitesa 74-73 i tako izjednačili na 1-1 u polufinalnoj seriji play-offa Jadranske lige. Odlučujući meč igra se u Zagrebu 1. aprila. Vrijeme u Crnoj Gori jutra pretežno sunčano, a u istočnim i sjevernim predijelima prije podne umjereno oblačno. Vjetar umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni. Tokom dana u južnim predijelima će mjestimično znatno oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od minus 4 do 12, a najviša dnevna od 3 do 19 stepeni. U Podgorici prije podne malo umjereno oblačno, a tokom dana sunčano. Povremeno će duvati umjeren do jak sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura vazduha oko 10, a najviša dnevna do 18 stepeni. Uvaženi gledalci, toliko u ovim novostima. Hvala na pažnji i prijatan dan.